A nakon velikih ovosezonskih putešestvija od Amsterdama do Moskve i Tokija, momke iz novosadske ekipe u basketu 3x3 moći ćete da vidite i u Novom Sadu. Tim povodom koleginica Milana Milovanov razgovarat će sa Dušanom Domovićem Bulutom. Milana, kad će biti održan taj spektakl za naše sugrađane? Spektakl će biti održan sutra, po drugi put se održava turnir 3x3 na kom će se takmičiti najbolji basketaši iz Srbije, ali i regiona. Turnir će se održati na štrandu, međutim, mi smo, kao što vidite, ovog jutra na Trgu Slobode, ali to je zato što smo ovde uspeli da uhvatimo jednog od naših najboljih basketaša, Dušana Domovića Buluta. Dobro jutro, Dušane. Dobro jutro. Hajde da malo približimo gledalcima kako će izgledati taj turnir, pre svega kada počinju mečevi. Turnir je, znači, kao što si ti rekla, sutra počinje 20. augusta na Štrandu. Otvaraju turnir najmlađi, znači ispod 15 godina. Mi smo radili neku promociju šutiranju trojke sa njima. Znači, završno takmičenje počinje u 4 sata. Nakon toga utakmice po grupama su u 5 sati i polufinale oko 8 i u 9 sati finale. Koliko ekipa se takmiči? Šest ekipa, dve su iz internacionalnog karaktera je turnir, tako da dve ekipe dolaze iz Hrvatske, iz Mađarske, dve iz Beograda i dve iz Novog Sada. Znači, bit će tu ekipa koje su iz stranih zemalja? Da, to su u principu ekipe koje su obeležile streetball scenu u Srbiji i regionu. Pored tih pet ekipa i mi ćemo učestovati. Znači, posle 5 godina nekako smo našli načina da se odužimo ovoj novosadskoj publici koja je uvek bila uz nas. Sada turnir neće biti samo sportskog karaktera, upriličit će ga i muzički program, je li tako? Tako je, celodnevna zabava. Muziku ceo dan će pustiti DJ Lacoste, jedan naših najpopularnijih DJ-eva koji inače igra basket. Između polufinalnih utakmica, devojke iz Point Day studija će imati svoju neku koreografiju da zabave publiku. Koncert Gazda Paja možete očekivati ispred finala oko 9 sati. Pored toga, zabavu za publiku će voditi ekipa Dnevnjaka, tako da sigurno će ljudi imati šta da vide i kako se zabave. Imaju šta i da vide, a šta i da čuju. Kako ste vi zadovoljni sa ovom sezonom i šta vas očekuje do kraja? Mi imamo još 6 turnira do kraja godine i sa tih 6 turnira završavamo sezonu. Mada sve što smo radili do sada, tek ovo što nam prestoji je najvažnije u toku sezone. Imamo evropsko i svetsko prvenstvo za reprezentaciju. Imamo još 2 nastupa na World Touru, kao i finale World Toura i Qatar All Star. Težak posao pred vama, mi vam želimo puno uspeha i naravno pozivamo sve vas koji volite basket da dođete sutra na štrand. Čuli smo i od naše Marije, poslužit će nas vreme, tako da svakako savjetujemo da prošetate donde, do Novosadske plaže i kao što smo čuli, ceo program počinje u 16 časova.